Ukrajinski zvaničnici saopštili su da je ruska vojska protekle noći izvela do sada najveći napad dronovima na Kijev, dok se ukrajinska prestonica pripremala da danas proslavi 1541. godinu od osnivanja. Više od 40 dronova koje je tokom protekle noći lansirala ruska vojska oborila je ukrajinska PVO u vazdušnom prostoru Kijeva. Saopštili su ukrajinski vojni zvaničnici i istakli da je ovaj napad na prestonicu Ukrajine bio 14. ovog meseca, prenose agencije. Navode također da su ruske snage izvele više talasa vazdušnih udara na ciljeve u Ukrajini, a ukrajinski mediji preneli su da su se eksplozije čule u brojnim regionima, uključujući Žitomirsku i Sumsku oblast, kao i da je u većem delu Ukrajine, uključujući Kijev i tu oblast, proglašena vazdušna uzbuna. Uoči najavljene ukrajinske kontraofanzive, Moskva je intenzivirala raketne i bespilotne udare, ciljajući vojne objekte i skladišta, navode agencije.